Danas Šid obeležava 77 godina života u slobodi nakon oslobođenja od fašističke okupacije 6. decembra 1944. godine, a ujedno je to i dan opštine. Tim povodom su na zajedničku grobnicu pod Petokrakom položeni vijenci i evocirane uspomene na ovaj istorijski događaj iz Drugog svjetskog rata. Dane oslobođenja u Drugom svjetskom ratu obeležili su i meštani naših sela, 4. u Erdeviku, Molovinu, Sotu i Bikićdolu, 5. u Berkasovu, Privinoj glavi i Ljubi. Predsjednik Skupštine opštine Šid, Tihomir Stamenković. Kao što smo 4. i 5. decembra obeležili dan oslobođenja mesta koje je prethodilo 6. decembru oslobođenju Šida, danas smo se setili svih žrtava palih boraca i junaka za slobodu. Ono što je naša čast da smo imali takve pretke, da je njihova borba trajno vlasništvo ovog naroda i dobro o kome oni moraju da vode računa i u budućnosti. Sloboda koju su nam doneli i žrtvu koja je najveća koju čovjek može da da za drugoga, to je svoj život, ne smemo nikada zaboravimo. Svakako lokalna samouprava sa svim građanima opštine Šid i grada Šida će uvek stojati iza tih žrtava, pričati o njima pravu istinu i nadati se da će naša deca produžiti sve ono što mi činimo danas u slavu i čast oslobođenja od fašizma u Drugom svjetskom ratu. Današnjem danu oslobođenja u Drugom svjetskom ratu prisutna je bila i delegacija pokrajinskog subnora Vojvodine sa predsjednikom Jovom Baroševčićem, koja je uručila priznanje opštini Šid. Danas je dan oslobođenja Šida, veliki praznik, tako da svim građanima Šida čestitam praznik, dan slobode. Mi smo danas bili u Šidu, odali smo poštovanje svim borcima koji su dali svoje živote za slobodu. Tako da veliki doprinos našoj organizaciji predsjednik opštine daje. Mi smo povodom današnjeg dana doneli smo odluku na predsjedništvu da jedan broj predsjednika opština i gradonačelnika se zahvalimo i da uručimo jedno priznanje Saveza udruženja boraca narodnooslobodilačkih ratova Srbije u ime njenog predsjednika Miroslava Kovačevića. Uručili smo to odlikovanje. Veliko hvala predsjedniku opštine. Predsjednik opštine Zoran Semenović zahvalio se delegaciji subnora na ukazanom priznanju od strane Republičkog subnora. Izuzetno se srećan što je Republički subnor dao jednu zahvalnicu opštini Šid za sve ono što radimo i što ćemo raditi u narednim godinama. Nikada nećemo zaboraviti tekovine Drugog svjetskog rata i oslobođenja Šida i ljudi koji su svoje živote dali na današnji dan kada je oslobođenje, da bi imali danas slobodu. Ili da nije sloboda izvojevana 6. decembra, odnosno 9. maja, ceo naš život i cijela planeta sigurno ne bi bila ovakva kakva sada jeste. Opština Šid ima u planu sljedeće godine da skupi i sabere na jedno mesto na atraktivnoj lokaciji u Šidu sve spomenike palim borcima i našim narodnim herojima, tako da na jednoj atraktivnoj lokaciji svi učesnici drugog svjetskog rata, naši oslobodioci, narodni heroji, nađu svoj večni mir i počinak. Svoje sećanje na 6. decembra 1944. godine izneo je i najstariji učesnik Gavrilo Vinčić iz Šida. Taj drugi svjetski rat koji je bio, 3 godine sam proveo u drugom svjetskom ratu. Na oslobođenju Beograda i redom svaka opština Inđija, Stara Pazova i redom do Šida. Program obeležavanja dana oslobođenja bit će nastavljen večeras svečanom akademijom u sali Kulturno-obrazovnog centra, na kojoj će biti uručeno najviše opštinsko priznanje, decembarska nagrada.